أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Zubeir bin Avam, njegov otac se zvao Avam bin Huvejld, a ime njegove majke je bilo Safija bint Abdul Mutalib. Ona je bila tetka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa očeve strane. Hazreti Zubeir je bio bratić od Hazreti Hatidže radijallahu anha. Hazreti Zubeir je bio oženjen sa Hazreti Asma, koja je bila kćerka Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio oženjen Hazreti Ajšom radijallahu anha. Drugim riječima, ona je bila druga kćerka Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu. I Hazreti Zubeir je bio suprug svastike od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovako Hazreti Zubeir i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su imali ove rodbinske veze. Njegova titula ili nadimak je bio Abdullah. Njegova majka Hazreti Safija mu je dala ovaj nadimak Ebu Tahir po svom bratu Zubeir bin Abdul Mutalib. Kako god, Hazreti Zubeir bin Avam je dao sebi nadimak po svom sinu Abdullahu. I ovo je poslije bilo više poznatije. Hazreti Zubeir je primio islam poslije Ebu Bekra radijallahu anhu. On je bio četvrta ili peta osoba da primi islam. Primio je islam u 12. godini, a prema nekim hadisima se prenosi da je imao 8 ili 16 godina. Hazreti Zubeir je bio među ashabima koji su u toku njihovih života dobili radosne vijesti o džennetu. On je također bio među ashabi šura, to jeste ljudi koji su bili u odboru za izbiranje halife. Također Hazreti Omer radijallahu anhu ih je imenovao kao kandidate prije svoje smrti za sljedećeg halifu. Kad je otac od Hazreti Zubeira preminuo, njegov amidža Naufal bin Avam se brinuo o njemu. Hazreti Safija bi ga nekad udarala ili ružila. Tada je Hazreti Zubeir bio mlad. Njegov amidža Naufal bio je često govorio: ti udaraš i ružiš svoju djecu kao da si uvijek ljuta na njih. Na ovo bi Hazreti Safija odgovorila sljedećim stihovima: kogod kaže da sam ja ljuta na njega, on je lažov, udaram ga da bi postao hrabar i da bi osvojio armije i da se vrati s ratnim plijenom. Ovo radim da on ne bi trošio svoje blago u samoći jedući hurme i hljeb. Ovo je bilo njeno razmišljanje i ona je ovako odgajala svoju djecu da bi on porastao kao hrabar. Huzur kaže: mi ne trebamo da se složimo sa ovim odgojem.
I kažemo da je ovo dobra metoda odgoja. Na današnjici ovakav odgoj smanjuje, što možemo da vidimo, povjerenje djece. U svakom slučaju Allah ga je zaštitio od bilo kakvih poremećaja ovakvog odgoja. Bez sumnje i ona je njega volila i nije slučaj da sad je ona samo njega tukla. Iz njegovog života možemo da vidimo da hrabrost je bila dio njegovog života. Allah najbolje zna šta je prouzrokovalo tu njegovu hrabrost. I on nije imao negativne posljedice iz djetinjstva. Ako iko pokušava ovakav odgoj na današnjici, mi dobro znamo da socijalna služba će doći i uzeti djecu tim roditeljima, onda majke ne bi trebale da oponašaju ovu praksu. Kad je Hazreti Zubeir prihvatio islam, njegov amidža bi ga zamotavao u neko platno ili kao tepih i napunio bi to sa dimom i onda bi tražio od njega da se odrekne islama. Kako god, njegov odgovor je bio da se nikada neće vratiti u nevjerovanje. Hišam bin Urva prenosi od svog oca da dok je Hazreti Zubeir još bio vrlo mlad, on se posvađao s nekim čovjekom u Meki, iako je taj čovjek bio stariji dosta od njega. Hazreti Zubeir mu je slomio ruku. Onda ovaj čovjek je bio stavljen na konja i doveli su ga kod Hazreti Safije da joj pokažu šta je njen sin učinio. Hazreti Safija radijallahu anha je upitala šta mu se desilo. Ljudi su rekli da je Hazreti Zubeir se s njim potukao, ali nisu spomenuli čija je to bila krivica. Onda je Hazreti Safija navela neke stihove u vezi hrabrosti svog sina. Značenje ovih stihova je bilo šta si ti smatrao da je Zubeir sir ili hurma i da ga je moguće pojesti lahko i da radiš šta god poželiš s njim. Nesigurno si shvatio da je on kao brzi orao koji napada. Hazreti Zubeir se 2 puta selio u Abesiniju. Kad se Hazreti Zubeir preselio u Medinu, boravio je u kući od Hazreti Munzir bin Muhammed. Hazreti Esma, njegova supruga, prenosi: kad sam se odselila iz Mekke, bila sam trudna, ja sam boravila u Kuba i tu se Abdullah bin Zubeir rodio. Onda sam ga donijela časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On ga je stavio u svoje krilo i upitao da mu donesem jednu hurmu i žvakao ju je. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije toga je stavio svoje pljuvačke u usta djeteta i tako da prvo što je sišlo u stomak ovog djeteta bila je pljuvačka, blagoslovljena pljuvačka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izžvakao hurmu i stavio je u usta ovog dječaka i pomolio se za njega da bude blagoslovljen. I ovo je bila prva beba koja se rodila u islamu. Iz hadisa saznajemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ime sinu od Hazreti Esme i to nazvao ga je Abdullah. Kad mu je bilo 7 ili 8 godina, on je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da da zakletvu. Ovo ga je njegov otac nasavjetovao da uradi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao osmijeh na licu kad ga je ugledao i primio je njegovu zakletvu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo u Medini i uspostavio je bratstvo između Hazreti Abdullaha i Masuda. A u Medini poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo sa Ensarijama i Muhadžirima i Selma bin Selam i Abdullah bin Zubeir su imali vezu bratstva. Hazreti Zubeir je dao svojoj djeci imena od šehida u nadi da njegova djeca postanu šehidi. Abdullah je dobio ime po
Abdullah bin Jahš, Munzir je po Munzir bin Amr, Urva je dobio ime po Urva bin Masud, Hamza po Hamza bin Abdul Mutalib, Džafer po Džafer bin Abdul Mutalib, Musab je dobio ime po Musa bin Umeir i Ubejda je dobio ime po Ubejda bin Haris, Halid po Halid bin Seid i Amr po Amr bin Seid. Hazreti Amr bin Seid je postao šehid u bitci Jermuk. Ne znamo koliko je ovaj hadis ispravan, huzur kaže, jer ako je Hazreti Abdullah bio prva beba rođena u islamu, Allah najbolje zna kad se on rodio, ali postoji sumnja da li je postao šehid tad ili ne. U svakom slučaju djeca su dobila imena po ovim ashabima. Urva bin Zubeir prenosi da Hazreti Zubeir je bio puno visok i kad bi jahao, noge su mu doticale tlo. Hazreti Abdullah bin Zubeir prenosi, pitao sam svog oca zašto ti ne prenosiš riječi koje si čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što Abdullah bin Masud govori i drugi ashabi. Na ovo rekao mi je da otkad sam prihvatio islam uvijek sam bio u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali sam ga čuo kako kaže, kogod pripiše nešto namjerno za mene što nisam rekao, ta osoba sprema kuću u džehennemu za sebe. On nije rekao da drugi izgovore laži ili pripisuju to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jedino da je smatrao da za njega je najbolje da ostane oprezan, da ne bi izgovorio nešto što nije tačno, iako u hadisu stoji ako neko to uradi nenamjerno, ali on je bio toliko pažljiv da nije želio da izgovara nešto slučajno što nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Hazreti Sejb bin Musejb prenosi da je Hazreti Zubeir bin Avam bio prvi da izvadi mač na Allahovom putu. Jednom se Hazreti Zubeir odmarao u nekoj dolini i odjedanput je čuo kao neko ko govori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ubijen. Odmah je krenuo i izvadio je mač. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad naišao pored tog mjesta gdje je Hazreti Zubeir se odmarao i kad je ugledao Hazreti Zubeira, rekao je: Zubeir, stani, kud si krenuo? Rekao je: čuo sam nekog kako govori da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ubijen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: šta bi ti uradio i da sam bio ubijen? Hazreti Zubeir radijallahu anhu je rekao: kunem se Allahom, krenuo sam da ubijam sve stanovnike Mekke. Tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem se specijalno molio za njega. U jednom hadisu se prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio i za mač od Hazreti Zubeira. Hazreti Sejb bin Musejb prenosi: siguran sam da uzvišeni Allah neće dopustiti da ova dova od poslanika sallallahu alejhi ve sellem propadne. Hazreti Zubeir je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Bedru, Uhudu i svim ostalim bitkama. Na Uhudu je ostao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dao je zakletvu, pa i da je to značilo njegova smrt. Na dan pobjede Mekke jednu od 3 muhadžirske zastave je nosio Hazreti Zubeir. Na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao 2 konja, jednog od njih je Hazreti Zubeir jahao. Hazreti Urva prenosi da je Hazreti Zubeir imao 3 duboka ožiljka od mača na svom tijelu u koje bi mogao staviti svoj prst. 2 je zadobio na Bedru, 1 na Jermuku. Musa bin Muhammed prenosi od svog oca da Hazreti Zubeir je bio prepoznat po svom žutom turbanu, nosio je svoj žuti turban i u borbi na Bedru. Kad ga je ugledao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao je: i meleci su se spustili
slični Zubeiru, što je značilo meleci koje je Allah poslao su imali sličnu odjeću kao Zubeir. Hišam bin Urva prenosi od svog oca, Hazreti Zubeir bi govorio na dan Bedra da je sreo Ubejda bin Sejd na ratnom polju i on kaže jedino su mu se oči vidjele iz oklopa. Ebu Zatel Hariš je bila njegova titula. On je rekao ja sam Ebu Zatel Hariš. Kad je to čuo, Hazreti Zubeir ga je napao i on mu je povrijedio oko što je prouzrokovalo smrt. Hišam prenosi da Hazreti Zubeir bi govorio da kad ga je udario kopljem to se zaglavilo da je morao koristiti 2 ruke da iščupa ga nazad. Urva kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio to koplje kojim je on bio ubijen. Urva kaže kad ga je poslanik primio, on kaže kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, onda je to koplje opet uzeo Zubeir, ali poslije Hazreti Ebu Bekr ga je tražio, onda poslije Ebu Bekra Hazreti Omer je tražio to koplje, pa onda Zubeir mu ga je dao radijallahu anhu, pa poslije toga i Hazreti Osman radijallahu anhu je uzeo ovo koplje i kad je on bio ubijen, onda to koplje je bilo dato u kući Hazreti Alija radijallahu anhu. Na kraju ga je dobio Hazreti Abdullah bin Zubeir i ostalo je kod njega dok nije postao šehid. Hazreti Zubeir bin Avam prenosi da na dan Uhuda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo oba dva svoje roditelja zbog njega, to jeste da je rekao neka su moj otac i majka žrtvovani zbog tebe. Također Hazreti Zubeir prenosi da na Uhudu neka žena je bila brzo prošla kraj njih, ona je razgledala tijela šehida i znamo na Uhudu tijela šehida su bila iskasapljena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo nije mu se uopšte svidjelo i naredio je da se ta žena zaustavi. Hazreti Zubeir kaže da je sumnjao da je to bila njegova majka Hazreti Safija i on je otrčao prema toj ženi. Kad je stigao, ugledao je svoju majku, ona ga je rukama svojim udarila u prsa i gurnula ga je vrlo jako i rekla mu je skloni se, ne želim da razgovaram s tobom. To je značilo niti je željela da razgovara, niti da čuje što on ima da kaže. Kako god Hazreti Zubeir je rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje joj da stane i da to ne radi. Kad je to čula i saznala da je to poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem naređenje, odmah je se zaustavila. Izvadila je 2 platna koja je donijela sa sobom i rekla je ovo su 2 platna koja sam donijela zbog mog brata Hamze jer sam dobila vijesti da je šehid. Ukopajte ga u ovim platnima. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Safija rekla znam da je tijelo mog brata iskasapljeno i to se desilo na Allahovom putu, zato zašto da mi budemo nezadovoljni onim što je Hazreti Hamza prošao na Allahovom putu. Ako Bog da ona će kao da bude strpljiva i tražit ću njegovu nagradu od Allaha. Kad je čuo ove riječi svoje majke, Hazreti Zubeir je otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu šta je ona rekla. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da ona ode, da Hazreti Safija radijallahu anha ode i vidi tijelo Hazreti Hamze radijallahu anhu. Onda je otišla do mrtvog tijela svog brata, ugledala ga je i pomolila se inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo, i također se molila za njegov oprost. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ukopa. Prenosilac dalje govori kada su htjeli da zamotaju Hazreti Hamzu radijallahu anhu u ova 2 platna, ugledali su jednog ensariju ashaba koji je također bio ubijen i njegovo tijelo je bilo iskasapljeno kao od Hazreti Hamze radijallahu anhu.
Prenosilac govori, bilo nas je stid da Hazreti Hamza bude zamotan u 2 platna, dok ovaj ensarija nije imao ni jedno. Onda smo odlučili da ukopamo Hazreti Hamzu u jednom platnu, a ensariju ashaba u drugom. Jedan od njih je bio visočiji od drugog, onda smo izvlačili koje platno kojeg da zamotamo, ali iskopali smo mezare, ali nijedno platno nije kompletno pokrilo nijednog od njih dvojice i ostatak tijela smo prekrili travom. U toku bitke kod Rova, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao da li ima iko ko bi mu donio vijesti o Benu Kurejza. Hazreti Zubeir radijallahu anhu je rekao da će on to da uradi. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao isto pitanje. Opet Hazreti Zubeir je rekao da je on spreman to da uradi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao po 3. put isto pitanje. Opet Hazreti Zubeir je rekao da je on spreman da ide i da donese vijesti od Benu Kurejza. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki poslanik ima svoje pratioce, a Zubeir je moj. Hazreti Abdullah bin Omer je čuo nekoga da kaže da je on sin od pratioca poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Omer je rekao da ovo je jedino istina koju on iz potomstva Hazreti Zubeira radijallahu anhu. Kad su bili upitani da li je iko dobio tu titulu pratioca poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ibn Umar je rekao ono što on zna da niko drugi nije. Hazreti Abdullah bin Zubeir prenosi na dan bitke kod Rova, on i Umar bin Selma su bili postavljeni da čuvaju žene. Kad je pogledao, vidio je Hazreti Zubeira radijallahu anhu da jaše na konju i ugledao ga je kako 2-3 puta ide prema Benu Kurejza. Kad se Hazreti Abdullah bin Zubeir vratio, rekao je, o moj oče, vidio sam te da ideš tu i tamo. On je odgovorio, sine, da li si stvarno me vidio? Kad je rekao da jeste, Hazreti Zubeir radijallahu anhu je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao ko će da ode do Benu Kurejza i da donese informacije o njima. I kad sam to čuo, on kaže, ja sam otišao. Kad sam se vraćao sa tim informacijama, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo svog oca i majku radi mene, što je značilo da je rekao, neka su moj otac i majka žrtvovani radi tebe. U toku bitke Hajber, taj jevrejski neki poznati vođa je bio ubijen od Hazreti Muhammed bin Maslema radijallahu anhu. Njegov brat Jasir je došao na ratno polje i rekao ko će kao da se njemu suprotstavi. Hazreti Zubeir radijallahu anhu je izašao ispred da se suprotstavi s njim. Hazreti Safija radijallahu anha je rekla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, izgleda da će moj sin postati šehid danas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ne, on će njega da ubije. Hazreti Zubeir radijallahu anhu je izašao da se suprotstavi tom Jasiru i ubio ga je. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao mene, Hazreti Migdada i Zubeira radijallahu anhu na jedno mjesto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kad dođete do Rauda Hah, tu ćete naći ženu koja ima pismo. Uzmite to pismo od nje i vratite se. Hazreti Ali kaže, mi smo krenuli za Rauda Hah. To je mjesto između Mekke i Medine. Kad smo stigli tu, zaista smo našli ženu. Mi smo joj naredili da nam da to pismo, kako god ona je rekla da nema nikakvo pismo. Mi smo joj upozorili i rekli ili da nam da to pismo ili ćemo morati biti primorani da joj skinemo odjeću i da nađemo to pismo. U drugim riječima, znači do sve mjere bi to uradili da bi našli to pismo. Ona je tada izvadila to pismo i bilo je ono zamotano u njenoj kosi i dala im je to pismo. On kaže, mi smo uzeli to pismo i vratili smo se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad je pismo bilo otvoreno,
To pismo je bilo od Hazreti Hatib bin Abi Belta. On je to napisao pismo nevjernicima iz Mekke i to je bilo u vezi nekih instrukcija koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Čas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao da objasni zašto je to uradio i Hazret Hatib je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, molim te nemoj da doneseš odluku brzo u vezi mene. Ja nisam Kurešija, ali sam se ja došao i pridružio njima i želio sam da im dam, kao da učinim neku uslugu njima. Ja ovo nisam uradio zbog nevjerovanja, kao da on iskreno ne vjeruje poslanika, ili da ja preferiram nevjerstvo, nevjerovanje poslije prihvatanja islama. Jedino sam to uradio da bi im kao učinio neku uslugu. Kad je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Hazreti Balta je zaista izrekao istinu. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio vrlo ljut. Rekao je: daj mi dozvolu da mu odrubim glavu ovome licemjeru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: on je učestvovao u bitci na Bedru. Zar ti ne znaš da uzvišeni Allah koji posmatra iz dženeta rekao je da onim učesnicima koji su bili na Bedru već im je on oprostio i podario dženet. Nije važno šta oni uradili. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pobjednik nad Mekom, Hazreti Zubeir radijallahu anhu je stajao na desnoj strani, dok je Mikdad bin Aswad bio na lijevoj strani. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku i ljudi bili sigurni da ništa kao osveta ili nešto kazna neće im se desiti, Hazreti Mikdad i Hazreti Zubeir su došli na svojim konjima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je brisao njihovo lice, prašljivo lice sa svojim mantilom i rekao: ja sam dao 2/3 ratnog plijena ovima koji su na konjima, a 1/4 onim koji su pješačili. Hazreti Halifat Masih II dok je govorio o životu Hazreti Zubeira radijallahu anhu rekao je: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario idola Hubla i kad se rasuo i pao na zemlju, Hazreti Zubeir je pogledao sa osmijehom u Ebu Sufjana i posjetio ga je u vezi Uhuda rekavši: da li se sjećaš kad su muslimani ranjeni i umorni stajali, a ti si uzvikivao slava Hubulu, slava Hubulu, i da vam je Hubul kao dao pobjedu nad muslimanima na Uhudu. A danas vidiš Hubula kako se raspao u komadiće. Tad je Ebu Sufjan rekao: Zubeir, ostavi se ti stvari sad, jer da je postojao bilo koji drugi bog osim Muhammedovog boga, ne bi moglo biti, kao ne bi bilo moguće da gledamo ovaj prizor od danas. Zaista postoji samo jedan bog i to je bog Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na dan Huneina bilo je previše strijela koje su bile ispaljivane na muslimane i muslimana je bilo otprilike 2000 koji su tek primili islam. U jednom trenutku poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao sam na ratnom polju. Hazreti Abbas je držao uzdu konja na kojem je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Malik bin Auf, koji je bio komandant nevjernika, je stajao na prolazu sa svojim ljudima i on je pitao svoje ljude šta mogu da vide. Oni su rekli kao neki ljudi koji odmaraju svoja koplja uz konje ili tako nešto. On je rekao to su iz Benu Sulaim i oni nisu naši kao neprijatelji. I onda su ova grupa njegova krenuli prema toj dolini. I onda su opet vidjeli neku drugu grupu i Malik je upitao šta oni vide. Rekli su neki ljudi drže koplja u svojim rukama. Onda je on rekao oni pripadaju Aus i Hazređ plemenu i kao oni ne predstavljaju nikakvu opasnost za njih.
Onda su vidjeli nekoga na svom konju i Malik je pitao šta vi vidite ovu svoju grupu. Oni su rekli ima osoba koja je visoka i na svojim ramenima ima kao nosi to koplje i da ima crveni turban. Tada je Malik rekao ovo je Zubeir bin Avam i rekao kunem se latom, susrećete se s njim u borbi i budite spremni. I čim su mu se oni približili, Hazreti Zubeir je stajao ispred njih kao jedna velika planina. Onda je napao ih i nijedan od tih nevjernika nije ostao u tome uskom prolazu. Urva prenosi od svog oca da u bitci Jarmuk ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su rekli Hazreti Zubeiru radijallahu anhu, zar ti niješ napasti neprijatelje i da mi napadnemo zajedno sa tobom? Hazreti Zubeir rekao, ako i ja napadnem, vi ćete ostati iza. Ashabi su rekli, ne, to se neće desiti. I tako Hazreti Zubeir je napao na njih sa takvom snagom da je probio odmah te njihove redove. I kad se okrenuo, vidio je da niko nije bio s njim. I kad se pokušao da vrati, neprijatelji su uhvatili uzdu njegovog konja i ranili su ga. Imao je 2 rane na ramenu, na kojem je također imao veliku ranu ili ožiljak od bitke na bedru. Urva dalje prenosi kao dijete da je on stavljao svoje prste u te ožiljke ili te rane i igrao se. I kaže u toku bitke Jarmuk Abdullah bin Zubeir je bio uz Hazreti Zubeira i on imao samo 10 godina u to vrijeme. Hazreti Zubeir ga je stavio na svog konja i poveo ga je sa sobom, ali bi rekao nekoga da pazi na njega dok je on u borbi. Kad su pobjedili Siriju, Amar bin Aus je predvodio pobjedu Egipta. Kad je Hazreti Amar bin Alas, pobjednik Egipta, odlučio da napadne Aleksandriju, on je postavio kamp južno od Aleksandrije uz rijeku Nil i zbog ovoga to se mjesto zove Fustad. Poslije je napravljen grad tu i u ovo doba to je dio Kaira. Kad su pobjedili to mjesto, a Hazreti Amar bin As poslao je poruku Hazreti Omeru radijallahu anhu da mu pošalje pomoć. Hazreti Omer radijallahu anhu je tad poslao armiju od 10.000 vojnika i 4 generala. Hazreti Omer je rekao da svaki general se treba da brine za 1000 vojnika. Ne, da je jednak od 1000, svaki ovaj general je jednak 1000 vojnika i jedan od njih je Hazreti Zubeir radijallahu anhu. Kad je Hazreti Zubeir stigao, Hazreti Amar bin Alas mu je dao da se on brine o tom ratnom plijenu. Hazreti Zubeir je se popeo na svog konja i izvidio je znači tu tvrđavu i osvojeno mjesto i onda je postavio armiju na različita mjesta i svima je dao zadatke i onda je naredio da jedan bataljon počne da udara stijenama u tu tvrđavu. 7 mjeseci su oni okupirali to mjesto, niti su imali pobjedu, niti su izgubili u to vrijeme. Jedan dan Hazreti Zubeir je rekao, ja ću da se žrtvujem za muslimane. I onda se popeo na vanjski zid te tvrđave i još nekoliko ashaba su se popeli s njim i onda su glasno uzviknuli tekbir, to jeste Allah je najveći. I onda ostatak ove armije također uzviknuo te tekbire s takvom jačinom da su se zatresli podovi te tvrđave. Ovi kršćani su mislili da su ovi muslimani ušli u njihovu tvrđavu i počeli su da bježe. Hazreti Zubeir je onda sišao i otvorio je vrata te tvrđave i onda ta cijela muslimanska armija je ušla u tu tvrđavu. U Buhariju stoji hadis u vezi
smrti Hazreti Omera radijallahu anhu i također njegovog izbora kandidata za hilafet i tog cijelog izbora. U hadisu stoji kad je Hazreti Omer radijallahu anhu bio blizu smrti, ljudi su rekli: o vođo vjernika, izaberi nekoga ko će da te naslijedi. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ja ne nalazim nikoga osim sljedećih osoba s kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan prije svoje smrti. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu spomenuo imena od Hazreti Alija, Hazreti Omera, Hazreti Osmana, Hazreti Zubeira, Hazreti Talhe, Hazreti Sada, Hazreti Abdurrahman bin Auf. I rekao je: Abdullah bin Omer će da bude vaš svjedok, ali neće biti kandidat za hilafet. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ako je hilafet dat Sadu, on će biti halifa. Ili kogod bude halifa treba da traži savjet od Hazreti Sada, jer ja njega nisam smakao s njegove pozicije zbog nekog njegovog nedostatka ili da je on bio nepravedan. Onda je Hazreti Omer rekao: ja savjetujem koji god moj nasljednik, sljedeći halifa, da se pobrine za muhadžire, da im daju njihova prava i zaštite njihovu čast i da pokažete pažnju i da budete nježni prema ensarijama. Oni su pustili da vjera uđe u njihove domove i prije nego što su muhadžiri stigli. Prihvatite njihova dobra djela, ako god nešto zgriješi, oprostite im. Savjetujem vas da radite dobro svim ljudima iz grada, jer su oni zaštitnici islama. Oni su izvor blaga i oni su način na koji zaustavljamo neprijatelje. Ne uzmajte ništa od njih osim ono što im je iznad sa njihovim dopustom. I također vas savjetujem da budete dobri prema arapskim beduinima, jer oni su starosjedioci Arabije. Uzmajte ono od njih što nije potrebno i podijelite među njihovim siromašnim. Zaštitite one koji su pod Allahovom zaštitom i poslanikom. Nemojte da opterećujete ove ljude iznad onoga što nije u njihovoj mogućnosti. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu preminuo i kad se dženaza njegova završila, ova šestorica koje je on imenovao su se skupili zajedno. Hazreti Abdurrahman bin Auf je rekao: izaberite trojicu kandidata od vas za hilafet. Hazreti Zubeir radijallahu anhu je rekao: ja dajem svoj glas Hazreti Aliju. Hazreti Talha je rekao: ja dajem svoj glas Hazreti Osmanu. Hazreti Sad je rekao: ja dajem svoj glas Hazreti Abdurrahmanu bin Aufu. Hazreti Abdurrahman je rekao Hazreti Osmanu i Aliju: koji god od vas kao smakne svoje ime s ove liste, vi ćete biti, ta osoba će biti odgovorna za izbor halife i Allah će izabrati onoga koji on smatra da je kao ispravniji. Kad su ovo čuli, oba dvojica ovih časnih ljudi nisu ništa govorili. Onda je Hazreti Abdurrahman rekao: da li vi prepuštate ovu stvar meni? I on kaže: ja se kunem da je Allah moj svjedok da ja neću izabrati osim onaj koji je bolji od vas dvojice. Oba dvojica su se složila i onda je Hazreti Abdurrahman uzeo ruku od jednog od njih i rekao je: ti si povezan sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i imaš veliki status u islamu, što ti je to poznato također. Ja te pitam u ime Allahovo, ako ti budeš izabran za halifu, da li ćeš da se ponašaš ispravno? Onda je rekao: ako ja izaberem Osmana za halifu, da li ćeš ti
biti poslušan njemu. Onda je Hazreti Abdurrahman bin Auf uradio isto sa drugim. Kad je Hazreti Abdurrahman uzeo ovu zakletvu od njih, oba dvojice, onda je rekao: O Osmane, ispruži svoju ruku. Onda je on uzeo zakletvu od njega i poslije njega je Hazreti Ali uzeo zakletvu. I svi koji su bili prisutni u toj kući su dali zakletvu Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Uzur kaže, ja sam ovo spominjao ranije, ali sam spomenuo ove stvari koje su povezane sa Hazreti Zubeirom opet. Postoje drugi događaji u vezi Hazreti Zubeira koji ću da spomenem u budućnosti. Ako Bog da, sada ću da dam nekoliko detalja u vezi dženaza koje ću da klanjam. Miraj Ahmed Sahib Šehid je prva dženaza, sin od Muhammed Mahmud Sahib iz Pešavera. 12. augusta oponenti od Ahmedija muslimanske zajednice su ga upucali u 9 naveče. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Detalji ovog događaja su sljedeći. On je kretao kući iz svoje farmacije. Neki nepoznate osobe su pucali na njega i pobjegli su. On je bio pogođen sa 4 metka i odmah je tu preminuo na mjestu. On je bio otprilike 61 godinu star. Nekoliko minuta prije toga njegov sin je otišao kući. Nekoga je informisao njegovog sina preko očevog mu telefona. Dok se njegov sin tu vratio, njegov otac je već bio preminuo. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog djeda, cijenjenog Ahmed Gul Sahib i njegovog brata Sahib Gul Sahib 1912. godine. On je bio poznati pjesnik na paštu jeziku. Tad njihova ta porodica, oni su bili dio Lahore džamata, tih Ahmedi koji su odjelili, ali 1990. ili 1991. ovaj osoba kojom se dženaza klanja sa svojom braćom, oni su dali bejat hilafetu i poslije toga, znači, on je nastavio da jednostavno trpi i preživljava progone do svog, evo sad, kako je postao šehid. Čak i njegovi zaposlenici, radnici, jednostavno radi neke te mržnje su uvijek pravili probleme. Znači već neko duže vrijeme velika opozicija se i propaganda se radi na društvenim mrežama i kako je od smrti od Tahir Nasim ovo se još više povećalo i poslije Bajrama oni su kao počeli da prave taj plan da se potpuno riješe Ahmedi u tom mjestu. Tako sljedeće mjesto koje je bilo na targetu jest mjesto gdje je ovaj čovjek poginuo. Imao je tolike dobre kvalitete, non stop bi klanjao svoje namaze, znači redovno, imao je veliku vezu i uz hilafet i uvijek bi se potrudio i dao posebnu pažnju tome da sluša MTA. Osim toga što je uvijek prisustvovao džematskim sastancima, njegovo gostoprimstvo i sve ti takvi kvaliteti su bili izvanredni. Pomaganje siromašnima je bio jedan od velikih njegovih kvaliteta. Davao je lijekove siromašnima besplatno. Ponašao se prema svakom članu svoje porodice sa velikom pažnjom i pokazivao je veliku ljubav prema svojoj braći i njihovim porodicama, pogotovo kada su primili Ahmedijat. To se još više povećalo. Imao je veliku želju i žar da govori o Ahmedijatu i islamu. Kad bi god iz odbora dolazili da uzmu novo obećanje za Tahrike Džadid, on bi odmah stavio ruku u svoj džep i šta bi god imao, on bi odmah platio neki iznos. I to je bilo isto i ove godine.
Njegov sin Jasir se odselio u Australiju 2012. I on se također odselio 2013. u Australiju. Kako god 2014. se vratio u Pakistan sa svojim sinom i rekao je da je njegova želja da služi siromašne ljude u svom mjestu i u svojoj zemlji. I ljubav prema njegovoj zemlji ga je učinila da se vrati i da živi ponovo u njoj. Kad sam posjetio Australiju, on me je došao i vidio tu. Služio je kao sekretar zijafeta u Pešaveru dugo vremena. Zbog ljubavi prema svojoj zemlji, Ahmedi su spremni da žrtvuju se na bilo koji način. A ovi takozvani rodoljubi zemlje ništa drugo ne rade osim da smišljaju smicalice i nepravdu prema Ahmedi i muslimanima. Ali Ahmedi će i dalje da nastave i da rade dobra djela i ono što je prema našem karakteru. Dugo vremena je služio kao sekretar zijafeta i do svoje smrti je bio na tome. Prošli Ramazan je također uradio itikaf. Jedan od njegovih braća je poginao u saobraćajnoj nesreći. Njegov drugi brat je također imao prodavnicu sličnu njegovoj u blizini i on živi u strahu na svakodnevnici jer dobiva prijetnje. Cijenjena Rašida Mirađ Sahiba je njegova supruga i 3 sina ostavlja iza sebe. Jasir koji ima 27 godina, Musavar Ahmed 25 godina i Džazib koji ima 14 godina. I jedna kćerka Ajša koja studira. Džazib ima također puno opozicije u školi. Neka uzvišeni Allah zaštiti ovu djecu od ovih ljudi. Trenutno opozicija u Pakistanu se još više povećala i članovi parlamenta također iznose laži protiv nas i dižu ovu neprijatne emocije i neprijateljske emocije prema nama i oni govore da neki ljudi koji rade loša djela i to da su to djela od ovih Ahmedi, a činjenica je da ti ljudi ništa nemaju s Ahmedijatom. I često na YouTubeu mnogi prave neke te videe protiv džamata i ljudi u džamatu i kao oni smatraju da rade neko veliko dobro djelo radeći to. Njihovi motivi nisu iskreni i oni samo traže neku ovu jeftinu pažnju. Neka uzvišeni Allah to sve te njihove negativne i loše želje vrati na njih. U toku ovih dana Ahmedi širom svijeta, posebno ljudi koji žive u Pakistanu. Huzur je spomenuo 2 dove koje trebamo učiti non stop, prebrzo je rekao, nisam mogla da stignem. I također je rekao da učimo što više salavate. Zamolio se da uzvišeni Allah sačuva svakog Ahmedi od ovih zlih ljudi. Što više se njihovo neprijateljstvo prema nama povećava, mi sve više moramo da se predamo uzvišenom Allahu. Jasir Sahib, sin od ovog čovjeka koji je ubijen, piše: hvala uzvišenom Allahu, moj otac je bio musi i uvijek je davao svoju čendu sa velikom iskrenošću. Osim ovoga, uvijek se brinuo za druge i pomagao im je finansijski. Moj otac je bio vrlo hrabra osoba. Uopšte, iako smo imali veliku opoziciju, ničega se nije bojao. I uvijek se oslanjao na uzvišenog Allaha. Uvijek je govorio da se ne boji nikakve opozicije, jer je Allah uzvišeni uz njega. On je bio vrlo jednostavna osoba, ali je volio da pomaže drugima s punim svojim srcem. Bio je pobožan i uvijek bi ostao, jednostavno ne ostao, uvijek bi se predao zikri Allahi. Imao je veliku, jaku vezu sa uzvišenim Allahom i uvijek bi vjerovao dragom Allahu. Uvijek bi redovno molio, klanjao tahadžud i sve namaze. Uvijek bi učio časni Kur'an i savjetovao nas da radimo isto. Ove godine je
u Ramazanu uradio itikaf. Kaže da je sanjao da licemjeri i ovi ljudi koji su nemoralni kao završili su grozan kraj i otvoreno bi govorio da uzvišeni Allah je za njega pripremio i podario mu kao u ogromnoj količini sve. On je bio vrlo kratko vrijeme u Australiji, ali emir Australije i članovi iz Australije pišu da je on bio tako predani član džematlija, vrlo aktivan, bio je komunikativan, jednostavno osjećao ste ljubav od njega i bio je vrlo ponizna osoba. Bio je vrlo hrabar Ahmedi musliman. Nije mnogo pričao i vrlo je nježan govor imao. Kada je odlučio da se vrati u Pakistan, njegovi prijatelji i također njegova djeca su ga zaustavljali, ali on je rekao ako moj život bude uzet radi džamata, da za njega ne postoji veća čast. I onda se vratio u Pakistan. Zaim Ansarullah iz Melbournea piše: 2 dana prije nego što je bio ubijen, pozvao me preko telefona. Rekao mi je da opozicija se povećala, ali da se on nije bojao ničega. Druga dženaza je od Adib Ahmed Nasir sahib. On je bio misionar i sin od Muhammed Nasir sahib. Preminuo je 9. augusta u 27. godini života poslije kratkog bolovanja. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Završio je Džamija Ahmedija i diplomirao je 2017. godine. On je bio zaručen i trebao je da se uskoro ženi. 9. augusta dobio je neke komplikacije kao tifusnu groznicu i onda je dobio visoku temperaturu. U ovom vremenu on se nije odmarao, već je nastavio da radi i da putuje, ali nakon 2-3 dana on je preminuo od ove visoke temperature. Njegov otac Nasir sahib kaže: kao roditeljima, naš sin koji je dao život u službu džemata, on je bio naš ponos, on je bio vrlo iskren sin i pobožan, redovan u svojim namazima i u postu. Vrlo jednostavna osoba i sa nježnim govorom uvijek je imao osmijeh na svom licu. Ovaj kvalitet njegov je također bio spomenut od njegovih prijatelja koji su misionari ili ovih koji su bi ga znali da je on uvijek imao osmijeh na svom licu. Imao je veliku ljubav prema službi džemata. Bio je vrlo popularan i prije nego što je bio poslan da služi u džematu, on je radio sa punom predanošću na Bejtu Zikr, misionarskoj kući. On je sačuvao, iako je imao male prihode, 30.000 rupija za izgradnju džamije i često bi on apelovao da taj rad počne. Uvijek bi ga čuli kako govori da počnemo rad, pa onda Allah će da blagoslovi taj rad. Njegova majka kaže: dan kada je on rođen bio je dan radosti za nas, jer mi smo ga dali na Allahovom putu. Poslije 4 kćerke dobili smo sina. I mi smo bili presretni jer kad poraste, on kao postaće misionar. Drugi dan na kojem smo bili najsretniji je dan kada smo bili pozvani u džamiju i kad je on dobio svoju šahid diplomu. On je bio vrlo pobožan i poslušan sin. Kad je bio na poslu, svaki dan bi me pozvao i pitao me kako u vezi mog zdravlja. Uvijek bi pitao u vezi mojih lijekova i savjetovao me da se brinem za svoje zdravlje. Kad bi god bilo vrijeme da pokose pšenicu, on bi nam rekao, pošto su oni bili ljudi koji na farmi, on bi nam rekao da ostavimo jedan dio toga kod kuće, jer će doći siromašni i da im tako možemo pomoći. U tom džamatu gdje on radio, boravio u jednoj sobi koja nije imala
sve uslove, ali unatoč tome on je ispunjavao svoje dužnosti sa velikim saborom. Regionalni misionar Feslabada piše u vezi njega da je on razumio taj duh šta znači biti vakf i živio je svoj život prema tome. Radio je vrlo iskreno i naporno i radio je na tome da poboljša moralni status ljudi u tom džamatu. I uvijek bi radio, pogotovo sa ovim članovima odbora i sekretarima, posebno za terbijat, moralni trening džamatlija. I uvijek bi neke snimke od halifa dijelio sa džamatlijama. Ako bi vidio neki nedostatak u bilo kome, to bi on njima rekao u privatnosti. Pomagao bi svima, imao je veliku ljubav prema hilafetu i prema džamatu. Da uzvišeni Allah podari strpljenje njegovim roditeljima i omogući im da se nose sa ovim gubitkom i također njegove sestre i da njemu podari njegovu milost i oprost i poveća njegov status na ahiretu. Sljedeća dženaza je od Hamid Ahmed Sheikh Sahib. On je preminuo 12. augusta, imao je srčani udar. On je bio unuk od Hazreti Sheikh Nur Ahmed Sahib, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Imao je 85 godina kad je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kad je njegov djed primio Ahmedijat, obećani Mesija alejhi salam mu je rekao da pošalje oba dvojicu svojih sinova u Kadijan da se školuju. I tako njegov otac je završio školovanje u Kadijanu i bio je u istoj klasi sa Muslimaudom radijallahu anhu. Djed po majci mu je bio Hazreti Mulvi Abdul Kari Ludhijani radijallahu anhu, koji je bio među 313 ashaba obećanog Mesija alejhi salama. 1973. godine završio je arhitekturu u Londonu. Njegov brat je bio glavni za roti pravljenje onog hljeba. Iza sebe ostavlja 2 sina i 1 kćerku. Njegov sin je potpredsjednik IAAA organizacije. Njegov sin piše da je moj otac bio voljeni sin, otac, muž i djed. Svi članovi porodice su ga volili puno. Bio je iskreni i pobožni član zajednice. Nikad ne bi propustio priliku da služi džamat u bilo kojem kapacitetu. Pisao je pisma Hazreti Halifatul Mesih i uvijek bi nas savjetovao. Uvijek bi savjetovao djecu da ostanu u kontaktu sa lokalnim džamatom i često bi to savjetovao. Klanjao bi namaze u džamatu i svoju djecu bi savjetovao to. I finansijski bi se uvijek žrtvovao u bilo kojem načinu i mogućnosti u džamatu. 2 sedmice prije nego što će preminuti, on se pobrinuo da sve njegove članarine i čenda budu plaćene. Boravio je neko vrijeme u Nigeriji i tu bi se često predao tom popravljanju džamija i misionarskih kuća, što je bilo njegova profesija kao arhitekt. Kad je napustio Nigeriju, ostavio je svoje auto kao poklon džamatu. Imao je priliku da služi u raznim odborima džamata, da uzvišeni Allah podari njegovoj djeci da nastave njegova dobra djela i podari oprost i milost njemu i povisi njegov status na ahiretu. Ako Bog da posle džume, ja ću da klanjam dženaza namaze sve trojici.